Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu i dalje je nepovoljna. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje doktora Slađana Stankovića, to je blaži stepen od vanredne epidemiološke situacije i do toga je došlo smanjenjem broja novozaraženih, broja hospitalizovanih u bolnicama, kao i zbog registrovanja lakših kliničkih slika. Ova situacija je nepovoljna pre svega zbog registrovanja novoobolelih na području opštine Bujanovac. Za vikend smo imali utisak da je se tamo smirila situacija, međutim samo nije vršeno antigensko testiranje. Dakle, prema preseku od jučerašnjeg dana 23% je novo zaraženih u Pčinjskom okrugu u apsolutnim brojevima, to je 87 od 377 uzetih uzoraka. I dalje Vranje registruje, da kažemo, veći broj obolelih, ali mnogo povoljnije nego što je to bilo u martu. 37 je obolelih u Vranju, 24 u Bujanovcu, 5 u Preševu, 11 u Vladičinom Hanu, 1 osoba u Surdulici i 9 u Bosilegradu. To su brojevi koji su slični posljednjih dana, dakle, neka stagnacija što se tiče tog oboljevanja. Smirivanju epidemiološke situacije doprinose dva važna momenta, a to su vakcinacija i poštovanje epidemioloških mera. Ono što je važno, mi smo juče pomenuli da je procenat vakcinisanih sa obe vakcine zaista zadovoljavajući što se našeg okruga tiče, oko 16%, što se tiče Vranja oko 20%, ali ono što je važno da je sa jednom vakcinom na području grada, ponovit ću, vakcinisano negde preko 45% za 20-ak dana, dakle, to će biti vakcinisanja i drugom dozom, tako da će skoro 50% stanovništva odraslog koje može da se vakcinise biti zaštićeno, dakle, što je vrlo važno i sve su to momenti koji treba da nas stimulišu, da poštujemo mere i ovaj opadajući trend epidemije i taj visok obuhvat imunizacijom, dakle, samo treba da nas motiviše, misli se na ljude koji nisu još uvijek primili vakcinu, da sve odrasle osobe preko 18 godina učine to, dakle, bilo kojom vakcinom koja se nalazi na vakcinalnom punktu, dakle, koja je dostupna, važno je vakcinisati se što pre. Dr. Stanković je naglasio da je vakcinacija stanovništva trenutno jedino rešenje da bi se stekao kolektivni imunitet.